Kako bismo dokumentovali činjenicu da se nakon više decenijske nebrige i nemarnog odnosa države prema Železnici Srbije status železnice konačno promenio, iznećemo neke od projekata koji predstavljaju jasan pokazatelj ovog pomaka. U 2013. godine sa švajcarskom kompanijom Stadler potpisan je ugovor za isporuku 21. elektromotornog voza Stadler Flirt 3. Reč je o vozu savremene koncepcije, sa tehničkim rešenjima koja su u skladu sa najnovijim evropskim standardima. Pored brzine od 160 km na sat i izuzetnog eksternog dizajna, putnicima pruža i potreban komfor zahvaljujući praktičnom interijeru, bezbednom ulazištu, vakuum ekološkom toaletu, klimatizaciji i elektronskom automatskom sistemu za informisanje. Avgusta 2015. godine srpskim železnicama isporučene su sve garniture prema dinamici definisanoj ugovorom. Marta 2014. godine započeti su radovi na modernizaciji pruge Pančevački most Pančevo glavna kao prvi projekat koji se financira iz ruskog državnog kredita. Projektom je predviđena rekonstrukcija i modernizacija postojećeg koloseka, izgradnja i elektrifikacija novog koloseka, kao i uređenje železničke infrastrukture na stanicama. Brzina vozova povećana je na 120 km na sat. Na ovoj deonici planirana je izgradnja mosta preko reke Tamiš dužine 242 metra, kao i još 4 mosta dužine od po 12 metara. Takođe, na postojećem Pančevačkom mostu bit će izgrađeni i peti nosač kako bi dva voza istovremeno mogla da se obraćaju ovom deonicom. Radovi su završeni u roku. Na proleće 2015. godine započeti su radovi na modernizaciji i rekonstrukciji 18,4 km duge deonice pruge na koridoru 10 između stanica Sopot-Kosmajski i Kovačevac na pruzi Beograd-Niš, koji će omogućiti da se brzina vozova sa 30 poveća na 120 km na sat, čime će se putovanje skratiti za 25 minuta. Sredinom septembra iste godine ova deonica je puštena u saobraćaj. Avgusta 2015. godine završena je nova kontaktna mreža u okviru radova na kompletnoj rekonstrukciji i modernizaciji pruge Gilje-Ćuprija-Paraćin na međunarodnom koridoru 10. Septembra 2015. godine, nakon sedmomesečne rekonstrukcije, završeni su radovi na modernizaciji pruge Ruma-Golubinci u dužini od 18 km. Umesto do tadašnjih 35 minuta, vozovi rekonstruisanom deonicom sada saobraćaju za 13 minuta, a i vreme putovanja železnicom između Beograda i Šida skraćeno je za pola sata. Na jesen iste godine otpočeo je remont i treće deonice na severnom kraku koridora 10, dužine 30 km, Mala Krsna, Velika Plana. Sve tri severne deonice duge su 65,7 km, a ukupna vrednost radova na njihovoj modernizaciji je 48,7 miliona dinara. Nakon više od 4 decenije, januara 2016. godine, završena je prva faza rekonstrukcije stanice Beograd Centar u Prokopu. Radovi na rekonstrukciji železničke stanice Prokop počeli su krajem 2014. godine i nakon 420 dana u roku završeni. Završetkom ove faze omogućeno je odvijanje železničkog saobraćaja u stanici na 8 od ukupno 10 projektovnih koloseka, kao i prijem i otprema putnika na 5 od ukupno 6 perona, sa svim potrebnim pratećim radovima za organizaciju i kontrolu saobraćaja vozova i putnika. Iz ruskog kredita za modernizaciju srpskih železnica nabavljeno je 27 novih dizel motornih vozova ruskog proizvođača Metron Vagon Maša. Reč je o vozovima koji saobraćaju na neelektrificiranim prugama, u lokalnom i regionalnom unutrašnjem saobraćaju.
Reč je o savremenim klimatizovanim vozovima čiji je kapacitet 246 mesta i brzina od 100 km na sat. Garniture imaju i mesta za bicikle, vakum toalete, kao i mesta prilagođena osobama sa posebnim potrebama. S proleća 2016. godine počela je modernizacija tri južne deonice na železničkom koridoru 10 kroz Srbiju. Reč je o deonicama između Niša i Preševa. Nakon nepunih godinu dana završeni su radovi na rekonstrukciji i modernizaciji svih 46 km na južnom delu železničkog koridora 10 kroz Srbiju. 19. septembra iste godine generalni direktor Saobraćajnog instituta CIP Milutin Ignjatović i zamenik generalnog direktora Ruskog instituta NIAS Andrej Pavlovski potpisali su ugovor o projektovanju jedinstvenog dispečarskog centra za upravljanje železničkim saobraćajem u Srbiji. Stari dispečarski centar u Srbiji postoji već više od 30 godina, tehnološki je prevaziđen, a novi je neophodan kako bismo imali moderne železnice koje će biti povezane sa regionom. Procenjena vrednost izgradnje je oko 20 miliona dinara. ...2016. godina bila je vrlo uspešna. Vrednost novih projekata u železnici je 4 milijarde evra. Otvoreno je transportno tržište, racionalizovan broj zaposlenih. U 2016. godini iz ruskog kredita obnovljeno je ukupno 110 km pruga, na kojima su moguće brzine veće od 100 km na sat, i kupljeno je 27 novih dizel motornih vozova vrednih 100 miliona dolara. Sa Kinom su potpisani ugovori vredni 734 miliona evra za modernizaciju železničkih i drumskih saobraćajnica, od kojih se jedan odnosi na deonicu Beograd-Stara Pazova dugu 34,5 km u okviru gradnje brze pruge Beograd-Budimpešta.